فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ. كما كاجيم شهادة شهادته oni ljudi koji se rode u islamu poput nas od roditelja muslimana ili od jednog od roditelja muslimana pripisuju se boljoj vjeri po većini učenjaka ovog umeta. Znači, ljudi koji se rode od roditelja muslimana, oni ne mora izgovarati šehadet. Znači, vi znate dobro, ne, ko se od nas može sjetiti da je da nekad rastu rekao moj bab recila la ili la i da izgovori šehadet da ti bi musliman. Znači, to ne postoji. Znači, rođen si od roditelja muslimana, tretiraš se muslimanom. Nisi obavezan da izgovaraš dva šehadeta. Jer se tretira da si originalni musliman, rođen od roditelja muslimana. Izgovaranje dva šehadeta se ovdje odnosi na originalnog kjafira, znači onaj koji nije bio u islamu, roditelji u kufru bili. I onda bi bio musliman, mora izgovoriti dva šehadeta. I onda ostale ove ruknove. Tako da napravimo razliku između toga, znači između onog ko se rodi od roditelja muslimana i ono koji je rođen u kufru pa prima islam. Onda dalje pojašnjava, kaže ovo ma nahva, kaže značenje dva šehadeta. Ovdje ima neke stvari, neće nema potreba da se komentarišu, jer same su pojašnjene u tekstu tri načela. Kaže, značenje šehadeta, koja šehadeta, misli su na dva šehadeta, kaže, la ma'bude bi haqin illa Allah. Kaže, nema božanstva s pravom osim Allaha Dželšanu. Znači, nema božanstva koje zaslužuje da bude obožavano osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže, wa haddu nefi, kaže, minel isbati. Kaže, znači ovdje imamo definiciju, imamo termin negacije i potvrde. La ilahe nafijen, džemija ma ju'bedu min duni la. La ilahe, nema božanstva, nema Boga. Kaže, ovo je negacija svega onog što se obožava mimo Allaha Dželešanu. Kaže, illa Allah, osim Allaha, kaže, to je potvrda. Kaže, musbiten el ibadete lillahi vahdehu la šerike lehu fi ibadeti. Osim Allaha, to je potvrđivanje ibadeta da pripada samo Allahu Dželešanuhu koji nema sudruga u ibadetu. Kema enahu lejse lehu šerikun fi mulki. Kao što nema učesnika sudruga u vlasti. I ovdje, znači, ova definicija koju ovdje on naveo, odnosno tumačenje la ilaha je vrlo bitna. Iz kog razloga? Zato što kod određenih sekti, islamski, pogrešno tumači la ilaha illallah. I to ima više, znači, više načina tumačenja la ilaha illallah. Opće poznato tumačenje la ilaha illallah kod određenih sekti, obično ovi skolastičarski sekti, Ešarija, Maturidija, njima slični, kod njih la ilaha illallah znači la haliqa illallah. Nema božanstva osim Allaha, oni kažu la haliqa, nema tvorca, nema stvoritelja osim Allaha. Ako ne pitam, čemu je razlika? Razlika je ogromna. Jer oni potvrđuju time, samo potvrđuju, znači, rububijet. Ako kažeš la haliqa, nema stvoritelja osim Allaha, znači potvrđuješ njegov rububijet. Da on stvara, oživljuje, omrtvuje, daje i tako dalje. A ibadet ne potvrđuju. I odatle dolaze, znači, tamo gdje god se raširio ešarijsko-maturidijski mezheb, akideski ili akida, da je kod njih novotarija sastavni dio u praksi. I da kod njih, i on se čudi, kao kako može biti novotarija da ti zikriš, klanjaš s viškom dodatkom koji nema osnova. Kako može biti ibadet novotarija, kako može biti viška namaza novotarija, kako može biti viška zikra novotarija i tako dalje. Zašto? Zato što oni u osnovi fulaju u definiciji, odnosno poimanju la ilaha illallah. Što je tema za sebe, znači nije cilj da sada ovdje, vjerojatno sam spominjio, pošto ja često ovo spominjem, da se zna odakle nam dolazi problem. Ja. I oni se vazda čude oko toga kako neko može nazivati učenjem Kur'ana novotariju, kako može neki namaz novotariju, kako može biti da se ljudi okupe na hajru biti novotarija i tako dalje. Na dovi i tome slično. إنما دعوة إسلامية